nekog Hiketa, Hike koji ide. Sad ću vam ja počitati prvi krug kako ide. Prva borba, Ibrahim Meša Zeću, Brizan od Samira Tabaka. Zamolio bi vlasnike Biko Badača za sljedeće ulazake. Evo ispred mene, ovdje dovedite prvog bika ispred mene, a i drugi koji ulazi, jel tako Hike, skroz prema centru areni. Molim vas, u ime publike, u ime organizatora, poštujemo pravila upustva, a tu su i momci, a je sigurnosti. Oni će vam samo davati upute. Eno borbeno sudara, topu za ovo polje, stadion Rastoka visoko. Korida kod Hiketa Smajića. Gdje je do reda? Znači, Ibrahim Meša sa svojim Zećom i Brizan od Samira Tabaka trenutno u areni. Druga borba prvog kruga je Risunja Mahira Selmovića. Za drugu borbu drugi par, Mahir Selmović sa svojim Risunjom i sa svojim Žujom Mario i Slađana Grubješiće. Treća borba ovog kruga, Vedim Vedo Bero sa Žujom Mario Slađane Grubešić. Četvrta borba, Milenko Knežević sa Jozefom protiv Žuje Elvira Nauta. Peta borba prvog kruga, Dženan Sedarić sa Ronaldom nastupa protiv Jelenka, braće Pećo i Amera Žulana. Šesta borba prvog kruga ide Karlo Stjepi sa svojim Tiranom, udara na gardu od Admira Lapandića. Sedma borba prvog kruga, Mirsad Junuzović je doveo svoju kobru naspram Ljubana i Sakima Pipe. Osma borba prvog kruga ide Tsunami od Mohameda Ješke Mušije, ide na Goronju od Mehe Čuće. Ne psuj. To bi bio prvi krug. Poštovana publiko, da li neko može da nam da povratnu informaciju kakva je... Adan Šab Ibrahimović je glavni sudija. Nego? Ništa ovo. Vidi neko žuri, evo vidi piše. Sad ćemo doći u Sašvi. Treći. Ne, beg. Dobro. Teški, ovo je glavni redar današnje koride. Evo ti Bora Šešir. Skon se smije tažmo. Jedna ispravka što se tiče druge borbe drugog para. Majer Selmović sa Risonjom i Zećo od Smrike. Vidio da ima. A treći par, Elvedin Vjedo sa svojim Bikom Berom i Žuja, Marija i Slađenije Grubešić. Borat. Šta kaži? Šabi, kom je pišemo pobjedu? Tako, evo kaže Šabi. Brizan Samira Tabaka, jel tako? Gdje mi je Pavča? Hehehehe.